Bošnjaci čine svega 1% makedonskog stanovništva, ali sve čine da ih se pita. Makedonija je naime dokazala da i ostali mogu biti istinska snaga u odlučivanju. 40% stanovništva su iz reda ostalih, a prvi put ikad Albanci su dali punu podršku Makedoncu, jer lider SDP-a Zoran Zaev mijenja odnos prema albanskom življu, insistira na rješenju makedonsko-grčkog pitanja i izvanredno utječe na javno mnijenje. Makedonija s odlukom netipičnom za posljednje godine Balkana. Sead Rizvanović. Rezultati prvog kruga lokalnih izbora u Makedoniji iznenadili su političku javnost i novu vlast premijera Zaeva i opoziciju bivšeg premijera Gruevskog i rejting analitičare. Građani su zbrisali sa političke mape VMRO-DPMNE stranku koja je 10 godina neprikosnoveno vladala državom, a i na lokalnim kao i na parlamentarnim izborima glavna priča i problemi su odnosi dveju najvećih zajednica, makedonske i albanske. Ko šta traži, ko kome šta daje, a šta ne treba da da. To i općenito dominacija makedonsko-albanskih tema po strani je ostavila sve ostale. Tačno da su makedonski i albanski odnosi ovdje najbitnije, s obzirom da su to dve najveće etničke grupe. Ali također moramo imati na umu da 30-60% stanovnika Makedonije su drugih etničkih zajednica. Što znači da je to jedan poprilično veliki procenat stanovništva koji na ovim područjima živi. Ja znam da je pitanje broja ovdje poprilično osjetljiva tema iz razloga što popis nikad ovdje u Makedoniji nije tačno odrađen. Zadnji uspješni popis je u Makedoniji urađen davne 2002. godine. Bošnjacima se onda izjasnilo oko 17.000 građana, što je manje od 1% stanovništva. Ali i u Makedoniji su se Bošnjaci izjašnjavali i u drugim grupama, pa je taj broj realno veći, kaže Bektović. Ističe da su Ohridskim ugovorom dvije ključne zajednice riješile njihove odnose, prava i zapošljavanja, a da 5 ostalih etničkih zajednica treba da traže ostatke onoga što ostane. Bošnjaci teže istom, kao i svi ostali. Bošnjaci također imaju i na lokalnom nivou problema, to znači infrastruktura i ono što se naziva kvalitetan život i standard. Do sad kao po pravilu su pozicije područja, naseljena područja, govorim iz sela, gdje žive Bošnjaci najzapostavljeniji, tu nemamo dovoljno infrastrukture, nemamo dovoljan broj škola, nemamo dovoljan broj infrastrukture u smislu vodovodne, kanalizacijske mreže itd. Tako da to su ti problemi sa kojima smo se bavili Bošnjaci i zahtjevali se od ovih političkih partija da se na neki način to reši. Kao i svugdje na Balkanu, tako i ovdje. Političari često u kampanjama koriste nacionalističku retoriku. Međutim, u centru zajedničkog života u Skoplju konflikti padaju u zaborav. Kada govorimo o staroj skopskoj turskoj čaršiji, govorimo o simbolu multietničkog Skoplja. Ovo mjesto je godinama bilo zapušteno, vjerovatno isto kao što su bili zapušteni i multietnički odnosi u Makedoniji. Ali u zadnjim godinama ovo mjesto se menja. Tu ponovo izlaze svi, i Makedonci, i Albanci, i Turci, i Bošnjaci. Trenutno među velikima jezik je prvi osnov sporenja. Albanci kao druga etnička zajednica traže podizanje nivoa upotrebe albanskog jezika i njegovo dizanje na istom nivou sa makedonskim. Ustavot veli дека Ustav kaže da je službeni jezik onaj koji govore 20% građana na teritoriji cijele Republike Makedonije. U opštinama gdje živi 20% stanovništva koji govori taj jezik, onda je isto služben i u tim opštinama. Zato smatram da ono što predlaže vlada jeste u okviru Ustava. Nova vlada Zorana Zaeva je u parlament poslala na glasanje predlog zakon za upotrebe jezika, ali i simbola zajednica, a za deo zakona se traži i mišljenje Evrope. Prašenjето на парите, монетите. Pitanje izgleda novca, uniforma armije u oblasti za koje mišljenje treba da da Venecijanska komisija. Moneti i uniforme su u upotrebi na cijeloj teritoriji Republike Makedonije i zato treba da se razmisli i za ovo pitanje. Političari forsiraju i dalje nacionalne teme, ali glasači polako odbacuju tu naraciju jer vide da im ne donosi ni posla ni para. Strategijata na VMRO-DPMNE na ovие локални избори. Strategija VMRO-DPMNE novim izborima je bila totalno promašena i zato najveću odgovornost snosi njen lider Nikola Gruevski. Ova stranka je za kandidate za gradonačelnike stavila i osuđene ratne zločince, koje su isto tako izgubili trku.
Играње на карту национализма у мултиетничкој земји je довело да su скоро све мањине гласале против ове странке и тако ја донели катастрофален пораз. U drugi krug izbora stranka Zorana Zajeva SDSM ulazi sa ogromnom prednošću i šansom da nokautira grogiranog protivnika, dok Gruevski i VMRO DPMNE posežu za teškim optužbama. И беа креирани нефер услови. Изборна кампања се одвијала у нефер условима, имало е физичких обрачуна, убистава, притисака. Јас сам поносен човек jer sam доживео да е Македонија одржала слободне, фер и кредибилни изборе. Između dva kruga glasanja Makedonija je ugostila državnike šireg regiona. Prilika i za susret Denis Zvizdić Zoran Zajev. Ujedno i razgovor o upotrebi bosanskog jezika u makedonskim školama, što bi moglo biti uvedeno. Bošnjačka zajednica u premijeru Zajevu i njegovoj vladi ima instituciju preko koje može zadovoljiti sve potrebe, a i zadnji odluke i zadnje smjernice na kojima je radila vlada i upravo u tom smjeru. Dakle, potpuno poštivanja kulturnih, jezičkih, nacionalnih i drugih osobenosti kao visok stepen i izraz demokratizacije jednog društva. U Makedoniji živi skoro 4% Turaka. Edin Jakupović je glumac u turskom pozorištu u Skoplju i kaže da njegovi sunarodnici ne žive dobro. Една анализа која у 2015 години направила Светска банка покажува да 45% турскog становништва живи у дубоком сиромаштву, да не кажем у беди, а остали граѓани живе на рубу сиромаштва. Данас се прави светска репортажа за турке и јуруке кои живе у Македонiji, а иако луѓе у Европи живе нормално, они немају воду или пут, а да не говоримо о неким другим стварима. Kada se govori o odnosima među zajednicama, Jakupović kaže da ljudi žive kao što su živeli vekovima i da, kao što kaže, poglavicama koji su formirale etničke stranke kako bi ekonomski iscrpljenoj sredini manipulirali siromašnim ljudima, to ovaj put nije uspjelo. Република Македонија е суштински, вистински мултикултурална земја. Македонија е у суштини мултикултурна земја. Све држави у Европи говори о мултикултуралности. Јас сам млад да би говорио о прошлости, али моја породица, која овде има дубоке корени и која припада турској заедници, су ми причали да е то братство и единство овде заиста постојало. Македонија е колевка мултикултурализма. Posjetili smo i Balkanski univerzitet u Skoplju, koji je turska investicija, a gde predaje Bektović. Profesor je jasan, ovde nema mjesta klišeju da su Bošnjaci u Makedoniji izbjeglice, koje su se tu našle silom prilika, i dodaje da su 600 godina prisutni na ovom tlu. Mi znamo da početkom 15. stoljeća već imamo jedan spomenik, to je turbe poslednje bosanske princeze Katerine, koja je ukupana tu na proplancima na Gazibabu. Tako da u tom smislu to je živi dokaz, materijalni, koji dokazuje da bosanska vlasteva, bosanska kraljevska familija i s time i Bošnjaci već u tim stoljećima 14. i 15. veka aktivno participiraju u javnom i političkom životu, da kažemo, tadašnjeg Balkana. To je znači taj onaj predosmanski period pre nego što uopšte Osmani dolaze na ovom području. Onda dolazi osmanski period, nova previranja, novi ljudi na ovim prostorima i ostanak oni čiji su potomci tu i danas. Ovdje u Skoplju imamo najmanje 10 članova iz te familije, uključujući poznatog Isa Bek Isakovića, njegovog oca. Isa Bek Isaković doduše je ukopan u Sarajevu, pa se tako vjeruje u Sarajeva džamija, ali zato je njegov otac Ishak Bek ukopan tu, njegova familija i njegov djed Jigit Paša, koji je prvi osvajač Skoplja. Ona jedna ideja, jedna priča da Bošnjaci tu su neki muhađeri koji u talasima dolaze, počevši sa dolaskom Austro-Ugarske monarhije na području Bosne 1878. godine. I tu imamo tačno, to su oni prvi Bošnjaci iz Bosne koji dolaze, pa iz Hercegovine, iz Gracka, iz Mostara, Nevesinja, koji danas žive u Hasanbegovu. Pa onda imamo još 7-8 talasa koji kasnije iza Drugog svjetskog rata dolaze, a koji su uglavnom porijeklom iz Sandžaka. To je ta struktura Bošnjaka koji sad momentalno tu žive. Osim Turaka i Bošnjaka, u makedonski ustav od manjih zajednica su upisani još Srbi i Romi. Predstavnici njihovih etničkih stranaka su po pravilu podijelili naklonost na dvije glavne makedonske stranke, SDSM ili VMRO DPMNE. Međutim, opći izbori su iznjedrili jedan fenomen, i to masovno glasanje Albanaca za makedonskog političara, premijera Zorana Zajeva.
što je pojava koja je bila i dijelom lokalnih izbora. Tako u namjeri da iskaže poštovanje građanima koji su podržali njegov izbor uoči ključnog drugog kruga, Zaev posjećuje albanska mjesta i maksimalno pomaže koalicijonom partneru Ali Ahmetiju da dobije glasove etničkih Albanaca. Da li će Makedonija ostati pri svom izboru, bit će jasno nakon glasanja za 5 dana. Tada bi region trebao dobiti i odgovor da li je ova država, koju jedni neće da priznaju, a drugi joj spočitavaju nebrigu za manjine, zapravo potvrdila svoju odluku i jasnije od svih ostalih u regionu rekla ne nacionalizmu, a prihvatila građansko u odlučivanju.